Akcija dobrovoljnog davanja krvi organizovana je u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi u Nišu i Vranju, kako bi se doprinalo povećanju zaliha krvi kojima raspolažu naše zdravstvene ustanove. Akciju su podržali kolege iz drugih policijskih uprava na teritoriji Republike Srpske, gosti iz Republike Srbije, Crne Gore, Makedonije, pripadnici Vojske Srbije, predstavnici institucija, ustanova, preduzeća i građanstvo. Ovim humanim gestom iskazana je društvena odgovornost u doprinosu povećanja zaliha krvi, čime će se pomoći ugroženim građanima kojima je ona potrebna, sa željom da se ovim primerom vode svi građani koji su u mogućnosti da na ovaj način pomognu.